Hercegovci, sretan vam dan državnosti Bosne i Hercegovine. Dobro nam došlo. Prije nego što je bilo šta kažemo, zavolit ću vas da jednom drugom se posjetimo svi onih koji više nisu sa nama, koji svoje živote dadoše za domovinu. Šehida, našeg prvog predsjednika Ahmeta Alija Izetbegovića, kao i prvog predsjednika Bosanskog kulturnog centra Rahmetli našeg dragog Čemina Bustanovića i svih naših članova koji više nisu sa nama. Hvala.